ja se ispričavam što bi odmah uozbiljio stvar. Meni se, naravno, crafting je fantastična stvar, ali ono što mene tu zanima i što vidim da je velika šansa podizat Makarsku kao destinaciju. I to ovo što vi radite par godina, ako smijem biti malo bezobrazan, kad su me prvi put pozvali, ja sam mislio Makarska, okej, bio sam klinac dok sam bio u gimnaziji u Splitu, dolazio, ništa posebno. Ovo kako se diže Makarska, to je baš fantastično. Cijenim to na najrazličitijim razinama i mislim da su šanse fantastične i da budem prepotentan, mislim da ću ih pomoći.